Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Ovo su vijesti BIR televizije. Svečana akademija povodom jubileja manifestacije Dani Hasana Kaimije, nagrada za životno djelo Mustafi Muharemoviću. Manifestacija Dani Hasana Kaimije u Zvorniku prvi put je održana 1991. godine. Svečana akademija i dodjela nagrada povodom jubileja manifestacije održana je na Kula gradu u Zvorniku, gdje su prisustvovali brojni vjernici Podrinja. Ova manifestacija će trajati do 18. juna. Rejsul Ulema Kavazović posjetio Nanu Fatu Orlović. Rejsul Ulema Husein Efendija Kavazović i Nani Fati Orlović poželio dobro zdravlje i sretan boravak i povratak iz Mekke i Medine. Nana Fata je ranije izjavila da se osjeća dobro i da je sretna zbog odlaska na hadž, naglasivši da se u svemu oslanja na dragog Allaha i da je to što ide na hadž Allahovo djelo. Prve hadžije iz Bosne i Hercegovine kreću 12. juna. U skladu sa protokolom koji je potpisan sa Ministarstvom hadža Kraljevine Saudijske Arabije, ove godine u organizaciji Ureda za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini putuje 2200 hadžija. U ponedjeljak 12. juna sa Sarajevskog aerodroma kreće prva grupa hadžija. Tribina i promocija knjige na Islamskom pedagoškom fakultetu u Bihaću. Tribina Ratni put krajiških gazija kao i promocije knjige s druge strane Une održani su u prostorijama Islamskog pedagoškog fakulteta u Bihaću. Istaknuto je da je mnogo priča koje su borci Armije Republike Bosne i Hercegovine ispričali kroz borbu za domovinu, ali su rijetko to zapisivali, zbog čega ovaj događaj ima poseban značaj. Bihać održan seminar Kritičko mišljenje i medijska pismenost. Seminar Kritičko mišljenje i medijska pismenost održan u Bihaću sastojao se od 4 sesije u kojima su mladi imali priliku aktivno sudjelovati i razmijeniti mišljenja o aktuelnim temama. Cilj programa je educirati i osposobiti koordinatore mreže mladih kako bi pomogli mladima u razvijanju kompleksnog i kritičkog mišljenja kada su u pitanju informacije iz medija. Sutra finale Lige prvaka u fudbalu. Turski grad Istanbul već danima trese velika fudbalska groznica. Sutra na olimpijskom stadionu Ataturk igra se najvažnija utakmica u godini, finale Lige prvaka u fudbalu. Fudbaleri Manchester City-a kao Intera stigli su u Istanbul. Više u večerašnjim aktuelnostima. Ostanite uz naš program.